Poštovani gledaoci, pratite Dnevnik. Na samom početku pogledajte vesti koje su obeležile početak radne nedelje. Obratiti pažnju na zaštitu kože od alergijskih reakcija. U Pčinjskom okrugu 81 osoba zaražena virusom korona. U Vladičinom Hanu Overload festival okupio ljubitelje rock muzike. U utorak pretežno sunčano, jutarnja temperatura 13 stepeni, najviša dnevna 29 stepeni. U službi vašeg zdravlja VIP Medical. Korak dalje za vaše zdravlje. Vama na usluzi Leon Marketi. Mi brinemo o vašem kućnom budžetu. Mi smo vaše dobre i najbolje komšije. Vaši Marketi Stanković. Po nalogu Sjedinjenih Američkih Država, Priština je za 30 dana odložila primjenu odluke o preregistraciji vozila i uvođenju deklaracijskih listova umjesto srpskih ličnih karata. Jutros je počelo uklanjanje barikada koje su Srbi postavili u znak protesta. Na Merdaru saobraćaj funkcioniše normalno, ali se svima sa srpskim ličnim kartama izdaju propratni papiri. Širom Kosovske Mitrovice, Leposavića, Zubinog Potoka i Zvečana ovog jutra osvanuli su plakati i bilbordi sa parolama "Ovo je ZSO". U mestu Rudare jutro se okupio veliki broj građana koji su došli da protestuju protiv odluke Prištine o ličnim kartama i preregistraciji vozila. Na severu Kosova i Metohije sinoć je bilo izuzetno napeto jer su posle 18 sati pripadnici kosovske policije zatvorili administrativne prelaze Brnjak i Jarinje i tako blokirali sav promet putnika i robe preko ovog prelaza. Prema posljednjim podacima Gradskog štaba za vanredne situacije na COVID-19 testirane su 202 osobe sa teritorije Pčinjskog okruga. Analize su pokazale da je 81 lice pozitivno na koronavirus. Od toga 41 osoba iz Vranja, 18 iz Surdulice, 9 iz Bujanovca, po 5 iz Preševa i Bosilegrada i 3 osobe iz Vladičinog Hana. Prema rečima epidemiologa doktora Slađana Stankovića, koronavirus je sve prisutniji u Pčinjskom okrugu. Na sreću preovladavaju blaže kliničke slike. I dalje nestabilna epidemiološka situacija na području Pčinjskog okruga što se COVID infekcije tiče. Dakle, registruje se procenat novozaraženih poslednje nedelje preko 40%. Presek jučerašnjeg dana govori da je 40,1% bilo novozaraženih, u apsolutnim brojima 81 novozaraženo lice od 202 testirana uzorka. Po topografski, po opštinama, Vranje ima 41 novoobolelog, Surdulica 18, 3 Vladičin Han, 9 Bujanovac i 5 osoba u Preševu i Bosilegradu su juče obolele. Dakle, uglavnom se radi o lakšim kliničkim slikama, gotovo i da se ne registruju upale pluća, ali ono što je evidentno, juče je bio vikend pa smo imali manje pozitivnih, ali tokom prethodne nedelje, dakle, to je da se virus veoma brzo prenosi, dakle, dolazi do brzog zaražavanja. Na svu sreću, nema toliku patogenu moć, pa su promene uglavnom na gornjim disajnim putovima, dakle u grlu, uglavnom sa grebanjem grla, sa nekim kašljucanjem, sa promuklošću, sa nekom malom temperaturom ili bez temperature, neka malaksalost, ali ti simptomi prođu za nekoliko dana, koliko je i period izolacije. Dakle, ono što je najvažnije u ovom trenutku svakako to je izolacija osoba kod kojih je dokazan virus laboratorijski i važno je da eto budemo savjesni u ovoj situaciji i ukoliko se ne javimo na testiranje da budemo 7 dana kući, dakle da izbjegavamo kontakte u porodici sa obolelim, da primenjujemo te mere dezinfekcije. Stanovništvu se preporučuje da eto u zatvorenju
zatvorenim prostorima, bez obzira što maska nije obavezna da nosi masku, pogotovo ukoliko se radi o osobama starije životne dobi i o hroničnim bolesnicima, jer je zaista, da kažem, brzo to širenje virusa, velika je zaraznost, mi eto, očekujemo da će i dalje da taj neki plato, odnosno porast broja novozaraženih na dnevnom nivou i u Republici Srbiji i u okrugu. Dakle, važno je eto da poštujemo mere obaveznog nošenja maske u staračkim domovima i u zdravstvenim ustanovama gde su starije osobe, gde kliničke slike mogu da se ukomplikuju i da dođe do posljedica, odnosno do upala pluća. Vreme je godišnjih odmora i trebalo bi da budemo oprezni kada planiramo putovanja, rekla je za Vranjsku plus Ivana Kostić, direktorka apotekarske ustanove u Vranju. Posebno treba obratiti pažnju na zaštitu kože od alergijskih reakcija. Sad nas je opet zahvatio taj neki topao talas koji je možda i uobičajen za letnji period. I tu je, naravno, bili smo izolovani prilično zbog korone, pa se nije odlazilo na putovanja, naročito na more. I može da se primeti da veliki broj ljudi ove godine se odlučilo da ide na letovanje. Zbog toga su i te velike gužve i na granicama. Tako da za svako putovanje mora da se čovek pripremi unapred i da zna šta ga čeka i ako mora da stoji u nekom redu od nekoliko sati. Baš zbog ovih vrućina koje su dodatno opterećenje, moguća je i dehidratacija i odraslih i naročito dece. I mora se voditi računa o tome koliko će tečnosti da bude unešeno u toku dana. Naravno, letnji period je uvek skopčan i sa tim alergijskim reakcijama koje mogu da budu na sunce, na prašine, na različite alergene i trave koje cvetaju u ovom periodu. Zato bi preporučila da roditelji, posebno sa malom decom, obrate pažnju na to da je sunčevi zraci su dosta opasni, da je indeks visok i da je potrebna zaštita sa faktorima koji su visoki, znači 50 i više. Potrebno je više puta u toku dana maziti kožu, jer dejstvo kreme nije dugotrajno i nije dovoljno jedanput. E to mi kaži, u stvari to im kaži. Da, nije dovoljno samo jedanput, nego posle svakog izlaska iz morske vode i tuširanja slatkom potrebno je opet dodati jedan zaštitni sloj ukoliko se boravi baš u tom periodu kada je vrlo jako sunce. Često se jave zbog tog, znači, visoke temperature i neke osjetljive kože, alergijske reakcije, to je crvenilo koje je praćeno s frabom i peckanjem, pa je zbog toga i preporučljivo da se ima neki antihistaminik, nešto od lekova, a ja bi preporučila toplo i rastvor alborne kiseline koji se kod nas sprema, da se to uvek ima pri ruci, jer obloge od borne kiseline blago deluju na kožu i onako smirujuće ukoliko se radi o nekim opekotinama, odnosno jačem izlaganju, pa je koža pocrvenila pre nego što pređe u neku tamnu boju. Povodom pisanja portala Info Vranjske, gde se o našem klubu iznose najgore laži od strane lažova i nazovi novinara, moram kao predsednik kluba da stanem u zaštitu imena fudbalskog kluba Mineralac, rekao je Boban Stevanović. Povodom pisanja portala Info Vranjskih, gde se o našem klubu iznose niz najgorih laži od strane nazovi novinara ili mogu slobodno da ih nazovem lažova, ja kao predsednik kluba moram da stanem u zaštitu imena fudbalskog kluba Mineralac iz Vranjske Banje.
poručujem dokazanim lažovima da nas interesuje samo klub i stotinak registrovanih fudbalera koji vredno i marljivo treniraju, gde imamo i 6 trenera koji aktivno učestvuju u razvoju svih tih fudbalera. Mogu to da naglasim da nas kao fudbalski klub Mineralac ne interesuje i ne zanima politika u našem klubu zabranjena, ali pošto lažovi pljuju po svemu što mi radimo u Vranjskoj Banji sa fudbalskim klubom Mineralac, ja kao predsednik kluba poručujem da sam ja pre svega sportski radnik, a ne separatista. Volim klub, ali volim i Vranjsku Banju. Ako dokazani lažovi imaju neki problem sa političarima u gradu, mi tu stvarno ne možemo da im ništa pomognemo. A o kakvim lažovima se radi, posjetit ću vas da je jedan njihov nazovi novinar napisao vest da smo pre nekoliko godina namestili prijateljsku utakmicu protiv ekipe Pavlovca. Zamislite koliko treba da budete bezobrazni pa da napišete taj tekst da je ta utakmica u najnižem rangu takmičenja nameštena. Uz to opet ponavljam da je to bila jedna prijateljska utakmica između dva kluba koji imaju dobre odnose i lepu saradnju. Na kraju, u ime fudbalskog kluba Mineralca, pozivam sva novinarska udruženja da reaguju i da klub FK Mineralac i sve u klubu, počeo od dece do rukovodstva kluba, zaštite od iživljavanja kome smo izloženi od strane portala Infovranjskih i njegovih lažnih novinara. Na sportskim terenima Kunjak u Vladičinom Hanu po tradiciji poslednjih dana jula održan je 8. po redu Overload festival koji je ove godine okupio ljubitelje rock muzike. Tokom najvećeg festivala muzike na jugu Srbije, pored muzičara i bajkeri su dodatno doprineli dobroj atmosferi. Na uglu Ustaničke ulice i Kraljevića Marka u Vranju oko 16 časova izbio je požar u porodičnoj kući u kome je stradala jedna ženska osoba. Vatrogasci su lokalizovali požar, a uzrok je i dalje nepoznat. Prema poslednjim informacijama, žena je živela sama u porodičnoj kući. Više informacija znaće se nakon uviđaja. Thank you.
Na području policijske uprave u Vranju od 29. do 31. jula ove godine registrovano je 5 saobraćajnih nezgoda. Jedna osoba je zadobila teške telesne povrede, a 4 osobe su lakše povređene. Pripadnici saobraćajne policije u Vranju i Bosilegradu tokom vikenda isključili su iz saobraćaja trojicu vozača, jedno koji je vozio pod dejstvom alkohola i dvojicu pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Policija je u Bosilegradu zaustavila 46-godišnjeg muškarca koji je upravljao Mercedesom sa 1,73 promila alkohola u organizmu. Saobraćajna policija u Vranju zaustavila je vozače starosti 30 i 21 godinu koji su vozile automobile Fiat i Renault pod dejstvom amfetamina. Vozačima je određeno zadržavanje do 12 sati i protiv njih su podnete prekršajne prijave. Sponzor vremenske prognoze VIP Medical. Korak dalje za vaše zdravlje. A kakvo nas vreme očekuje tokom sutrašnjeg dana, pogledajte u nastavku. Početak novog meseca biće u znaku prijatnijeg vremena. U utorak u Vranju pretežno sunčano, jutarnja temperatura 13 stepeni, najviša dnevna 29 stepeni. I u ostalim mestima Pčinjskog okruga tokom dana sunčano vreme bez padavina, temperatura u intervalu od 13 do 29 stepeni. Iznad većeg dela zemlje, 2. dana avgusta, pretežno sunčano, osim u zapadnim predelima gde će biti umereno oblačno, ponegde je moguća kratkotrajna kiša ili lokalni pljusak sa grmljavinom. Vetar slab do umeren severozapadni, najniža temperatura od 13 do 19, najviša od 28 do 31 stepen. Očekivane biometeorološke prilike imaće relativno povoljan uticaj na većinu hroničnih bolesnika i osetljivih osoba. Blage oprese se savjetuje osobama sa srčanim tegobama. Meteoropatske reakcije su moguće u blagoj formi. Na kraju dnevnika podsjetimo se još jednom najvažnijih vesti dana. Obratiti pažnju na zaštitu kože od alergijskih reakcija. U Pčinjskom okrugu 81 osoba zaražena virusom korona. U Vladičinom Hanu Overload festival okupio ljubitelje rock muzike. U utorak pretežno sunčano, jutarnja temperatura 13 stepeni, najviša dnevna 29 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste dnevnik. Sve informacije možete pronaći i na našem portalu. Hvala na ukazanom poverenju. Prijatno!